Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Danijela Gorčić. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa potpredsjednicom Kineske narodne političke konsultativne konferencije Li Bin, čija poseta, kako je naglašeno, predstavlja još jednu potvrdu da čelično prijateljstvo i sveobuhvatno strateško partnerstvo dveju zemalja jačaju u svim oblastima. Ona je čestitala predsjedniku Vučiću na dobrim ekonomskim rezultatima koje postiže Srbija. U Helsinki je održan neformalni sastanak ministara spoljnih poslova država članica Evropske unije i partnera sa Zapadnog Balkana i Turske, iako je uobičajeno da prisustvuju zemlje kandidati. Ovo ne stvara presedan, kaže Federica Mogherini, šefica Evropske unije diplomatije, kaže da je tokom ministarskog sastanka u Helsinkiju razgovarano o potrebi da se Beograd i Priština vrate pregovorima pod pokroviteljstvom Evropske unije i istakla da je ohrabrena pozitivnom atmosferom i duhom koji je pokazan tokom sastanka. Opština Stara Pazova nagradila je vrednim robnim i novčanim nagradama oko 250 najboljih učenika iz svih škola u opštini za postignute uspehe u prethodnoj školskoj godini na međunarodnim, republičkim i okružnim takmičenjima, učenike generacije, a također su nagrađeni i ekipno. Za rad sa đacima nagrađeni su i njihovi mentori, a Strahinja Blagojević je izabran za najboljeg direktora. Četvrti Gastro Srem održat će se danas i sutra 30. i 31. augusta na trgu doktora Zorana Đinđića u Staroj Pazovi. Ova manifestacija na jedno mesto okupit će više od 70 domaćih proizvođača i goste iz Srbije i regiona koji se svojim proizvodima izdvajaju po kvalitetu. Bogat program očekuje se posetioce tokom oba dana. Zavod za transfuziju krvi Vojvodine najavio da će mobilne ekipe ove ustanove tokom nedelje prikupljati krv u više mesta Vojvodine. Sutra će transfuzio mobil biti parkiran ispred zgrade opštine u Staroj Pazovi od 8 do 12 časova. Najdeficitarnije krvne grupe su one sa negativnim RH faktorom, kažu u Zavodu za transfuziju krvi Vojvodine. Povodom početka nove školske godine, Udruženje građana Tata Mate i Stare Pazove organizuju humanitarnu akciju Podrži borbu, pokloni torbu. Školske torbe i pribor koji građani donesu u nedelju u Bumerang bar na trgu doktora Zorana Đinđića bit će poklonjeni deci i socijalno ugroženih porodica iz naše opštine. 10. jubilarni motoskup Vojka 2019. biće održan u nedelju 1. septembra u Vojačkom parku. Organizatori Motoklub Fantomi očekuju goste iz celog Srema uz tradicionalni ručak i rock svirku grupe Osvajači u večernjim satima. Ove, kao i prethodnih 9 godina, motoskup u Vojki će proteći i u edukaciji mladih i dece o bezbednosti učestvovanja u saobraćaju. Najviše vinorodnih zasada u Čortanovcima imaju Vojčani, koji već 19 godina organizuju pudarske dane. Manifestacija Vojački pudarski dani održat će se 31. augusta 2019. godine u Borovom gaju. Cilj ove manifestacije je razvijanje vinogradarstva i voćarstva i prenošenje tradicije mladim naraštajima. Tokom vikenda biće pretežno sunčano i veoma toplo, vetar slab, jugoistočni, najniža temperatura do 21 stepen, maksimalna dnevna 35 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.